Najveći i najposećeniji festival roštilja. Leskovačka jubilarna 30. Roštiljada. Od 26. avgusta do 1. septembra. Bogat kulturni i zabavni program. 26. avgust Lepa Brena. 27. avgust Crvena jabuka. 28. avgust Riblja čorba i Van Gogh. 29. avgust Haris Džinović. 30. avgust Aco Pejović. 31. avgust Severina. Dobrodošli u prestonicu gurmanluka.